nastavku, cijenjeni gledatelji, idemo o aktuelnostima ove, zapravo i protekle sedmice. Naime, u Međunarodnom ateljevu Ismetu Mojzinoviću Tuzli održana je panel diskusija za mlade na temu Mladi i pravosudni sistem Bosne i Hercegovine u okviru projekta Mladi za vladavinu prava Lab koji finansira Evropska unija, a implementiraju Omladinski resurni centar Tuzla i Ja bih u EU Sarajevo. Pa o čemu se tu zapravo radilo, reći će nam naš gost u nastavku, Slobodan Blagovčanin iz ORCA Tuzla. Lijep vam pozdrav, dobro nam došli. Hvala vam puno i evo prije svega želim da se zahvalim i vama i Radio Televiziji TK na interesu za teme mladih. Pošto jako često u medijima smo predstavljeni kao da ništa ne radimo, da smo apatični, a evo stvarno ima dosta aktivnosti. Ko je to rekao? Pa voditelji ne često, koliko u stvari publika i građani, onako kad razgovarate sa njima, uglavnom dobijete neki utisak da mladi isključivo idu po kafama, ispijaju ih, jedva završavaju svoje fakultete i tome slično. Međutim, zaista u Bosni i Hercegovini i u Tuzlanskom kantonu pogotovo imamo dosta mladih koji mnogo rade, prije svega na poboljšanju svojih zajednica, svojih gradova, ali isto tako i na poboljšanju čitave naše države. Imali smo, ja mislim, neki 15 sekundi za pripremu ovog razgovora i onako ovlaš ste spomenuli da ste mlađi od samog ORC-a, dakle Omladinskog resurnog centra koji je nastao negdje 96. Jel? Da, u stvari da sam stariji samo 2 godine. Omladinski resurni centar Tuzla je jedna od prvih organizacija koje su, bar kada su pitanju mladi, koji su nastali na našim prostorima i evo 1996. godine je godina koja se uzima za naše osnivanje, a od 2004. godine djelujemo pod ovim imenom Omladinski resurni centar Tuzla i zaista evo prethodnih 25 godina, pa smijem slobodno reći da stotine aktivnosti za mlade i ono što je još važnije od mladih su potekle i realizovale i ono što je nama stvarno, što nas čini posebno ponosnim jeste da su to aktivnosti koje su uglavnom nastajale u Tuzli ili bi bile pokretane iz Tuzle pa dalje bi skladno svojim mogućnostima pokušavali taj, kako mi mladi volimo da kažemo, tu dobru vibru Tuzle da proslijedimo malo i šire kroz Bosnu i Hercegovinu. Ovaj projekat zbog kojeg smo i danas ovdje je jedan od takvih, jer faktički prve aktivnosti koje smo uradili, ti prvi paneli, na naše zadovoljstvo desili su se u jednoj jako važnoj instituciji u gradu Tuzla, to je atelje Ismeta Mujezinovića, gdje smo doveli mlade iz čitave Bosne i Hercegovine na naš prvi panel. Sad idemo malo detaljnije o tome. Da li mlade zapravo uopšte interesuje to? Kada govorimo o pravosudnom sistemu u Bosni i Hercegovini, ajmo prvo sa one negativne strane, svi osuđuju, korupcija na sve strane i tako dalje. Ima tu, pretpostavljam, jako pozitivnih primjera. No, kako mladi reaguju uopšte na sve to, zapravo na tu panel održanu diskusiju? Prije svega negdje moram da se složim sa vama, da percepcija mladih prema pravosudnom sistemu u Bosni i Hercegovini prilično je negativna. Šta je uzrok tome, mogli bismo sad vjerovatno do ujutru ovdje da razgovaramo. Međutim, ono što je važno je da su mladi svjesni da su potrebne neke promjene, pa ne samo u čitavoj državi, gotovo o kojoj god temi da bismo pričali, mogli bi reći, ali naročito i u pravosudnom sistemu. I evo isto tu moram da napomenem i naš donator Evropska unija, moramo da im se zahvalimo na sredstvima koji su obezbijedili. Za mlade sama tema prava svakako da je kompleksna i komplikovana, kao i bilo šta kada su u pitanju sistemi kod nas. Mi treba da imamo na umu da prije svega ovo je država koja faktički ima 14 različitih vlada, pa imamo ta dva entiteta, 10 kantona, jedan grad koji je sasvim poseban, koji je svoja administrativna cijelina i tako dalje i tako dalje. Isto tako, s druge strane, naš obrazovni sistem, nažalost moram da kažem, da nas ne edukuje, da nas ne sprema za ovu Bosnu i Hercegovinu kakvu mi danas imamo i kakvu na neki način smo i naslijedili, ali pogotovo ako govorimo o onome što je dogovoreno tokom Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tako da zasigurno ste u pravu, tema nije ni malo lagana da bi bila, da kažem, prihvatljiva mladima. Međutim, sa druge strane moram da kažem da i mi, njihovi vršnjaci koji smo malo dublje u tome, ali zajedno i sa ekspertima, ja moram da spomenem da ovaj projekat radimo sa Udruženjem žena Sudinica koje su odvojile svojih nekih 3-4 mjeseca od redovnog posla i zajedno sa nama radile na prilagođenom priručniku za mlade
kako na najjednostavniji i na najlakši način da se upoznaju sa pravosudnim sistemom ovdje. Tako da evo na neki način da, ako smijem, da sažvaćemo, jeli, ovaj, mi u stvari da, trudimo se... siže jedan. Jeste, pa jedan siže bi bio da trudimo se da pojednostavimo te izuzetno važne teme i nakon toga naravno sve radimo u saradnji sa ekspertima, spomenuo sam Udruženje žena sudinica, nikako da se mi sami ne odlučujemo na to, niti smo pozvani da to radimo i onda i dalje prenosimo prema mladima. Naravno, najviše koristimo te kanale na društvenim mrežama, jer htjeli mi to priznati ili ne, mladi danas i najviše tamo se nalaze, ali ovi paneli su jedan od načina. Isto tako, realizovali smo i kviz prethodne sedmice koji se baš ticao pravosudnog sistema Bosne i Hercegovine, prilikom kojeg ne samo da smo imali taj takmičarski metod između mladih, ponovo kažem, iz čitave Bosne i Hercegovine, već isto tako jako, jako važan metod edukacije, gdje nisu samo puko odgovarali na pitanje, već su dobijali i objašnjenja, ne znam, zašto Bosna i Hercegovina ima tri ustavna suda, faktički, jel, pored ovog Bosne i Hercegovine imamo ustavni sudove entiteta i tako dalje. Mnoga, po nama, mislim, bar za ovu grupu mladih s kojima mi radimo, rekao bih, to su neke interesantne stvari. Ne moramo uvijek negativno gledati na kompleksan sistem. Sa druge strane, ima dosta stvari da se istražuje, dosta stvari da se proučava. I evo, ako mogu da odem opet u neku totalnu krajnost, na recimo tom prvom panelu mladi su mnogo pričali o tome, recimo, na koji način ih tretiraju zakoni u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju samo odbrana. I ovo spominjem iz razloga što i velika većina mladih, recimo, i ne zna kako da reaguje ukoliko napravi saobraćajni prekršaj koji možda na licu mjesta ne želi da plati, ali negdje duboko u sebi osjeća strah od suda, od, ne znam, čitavih tih kasnijih komplikacija. Baš zbog toga želimo mladima malo da približimo ne samo njihova prava, već i zakone koji se njih direktno tiču. Da malo hajde da pojednostavimo. Kriminalci treba da strahuju od suda. Svakako. Ispravni ljudi, svakako, ispravni građani sa svojim dobrim idejama, u svakom slučaju sud će im prije pomoći nego što će im svakako pomoći. Svakako. I evo, recimo, ne znam, vraćam se na taj panel jer evo nam je relativno svjež. Recimo, djevojke je mnogo interesovala na koji način mogu da prijave eventualno ili potencijalno nasilje. Tako da tokom tih panela otvaraju se neka mnoga pitanja i naš pravosudni sistem... Koja je to generacija? Koja je struktura ljudi koji su bili na ovim panelima? Struktura su srednjoškolci i studenti ili mladi do 25 godina. S tim što nismo željeli mnogo da uključujemo studente, recimo, prava. Jer donekle negdje od njih se i očekuje, jel, da zahvaljujući svojim profesorima, asistentima, upoznaju se i polako prolaze... I da to već zapravo znaju. Jeste, da već zapravo znaju. Opet, s druge strane, mi moramo biti svjesni da kroz šest panela nekoga ne možemo naučiti o pravosudnom sistemu Bosne i Hercegovine, ali negdje se mi duboko nadamo i tome i težimo da ih možemo zainteresovati, da kao građani i građanke, ako ništa sa nekim osnovama se upoznaju, evo recimo i taj priručnik koji sam spomenuo, svakako bi trebao da služi tome. Evo, piše, dakle, da bi postala članica Evropske unije, Bosna i Hercegovina, građane i institucije moraju poštovati njene vrijednosti. Vladavina prava je u srži procesa proširenja Evropske unije, što istakla je Evropska komisija u svojoj strategiji za Zapadni Balkan. Pa evo sad, boldirano, kao panelistkinja na panelu Mladi za vladavinu prava, govorila sam o važnosti angažiranja mladih osoba i njihovom interesovanju za vladavina prava i ljudska prava. Bila sam jedna od pobjednica 15. regionalnog takmičenja u simulaciji suđenja pred Evropskim sudom za ljudska prava i tom prilikom sam govorila o važnosti neformalnog obrazovanja te o principu neovisnog i nepristranog suda kao temeljnim principima pravosuđa, rekla je pravnica Delila Islamović. Ovo mi je zanimljivo, simulacija suđenja. Da, to je nešto što izuzetno je popularno u Evropskoj uniji. Evo, kao što možete da vidite, jedna od naših govornica upravo je bila Delila. I kratko, nemamo da, dugo. Želim da kažem da nam je izuzetno drago da i takvim mladima možemo dati, da kažem, prostor da mogu da se izraze i da mogu da rade sa svojim vršnjacima. Sa druge strane, i kroz ovaj naš projekat, u budućnosti, nakon što završimo ovih šest planiranih panela, imamo još dva u Sarajevu, jedan u Banja Luci i još jedan koji ćemo realizovati online, isto tako u nekoliko zajednica u Bosni i Hercegovini ćemo da napravimo i simulacije suđenja. I tu nam je, recimo, cilj i tu nam je želja da tu nauku koja se čini da je izuzetno teško,
teška, da je izuzetno opora, da je približimo mladima, da vjerujte mi da mnogi studenti kompleksna čak prava, i mistična. Jeste, ali mnogi studenti prava gotovo da nemaju praktične upotrebe svog znanja dok gotovo ne završe studije. Dok recimo u Evropskoj uniji, kao što sam rekao, to su neke sasvim normalne stvari koje oni prolaze i evo opet kažem, zahvaljujući ovom projektu u saradnji sa nekoliko pravnih fakulteta u Bosni i Hercegovini, moći ćemo i to da, da im omogućimo, bar onima koji su zainteresovani. Dakle, projekat je krenuo, projekat traje. Koliko sam razumio, imali ste već 3-4, imate još 2 ili 3. Imamo još 4 panela i imamo još simulacije suđenja koje ćemo da radimo. Također ima još nekih aktivnosti sa strane, kao što su promotivne aktivnosti i tome slično. Bilo bi najljepše da sve ostane na simulacijama i da imamo ispravnu i kako valja pravnu državu. Slobodane, ja zahvaljujem na gostovanju. Ja se još jednom zahvaljujem Radio Televiziji Tuzlanskog kantona, obzirom da pratite uredno dešavanja iz omladinskog sektora. Ovo nije jedini poziv, ne samo našoj organizaciji, već i drugim organizacijama i drago mi je da imamo takvu televiziju ovdje. Hvala na lijepim riječima. Dakle, cijenjeni gledatelji, naš gost je bio Slobodan Blagovčanin iz Omladinskog resornog centra Tuzla.